My style is the bomb, the dang, diggy, diggy. A rude boy no play with the bomb, the dang, diggy, diggy. Bog, moje ime je Mirta Lučin, dolazim iz Splita, imam 29 godina i inače radim u Crvenim nosovima, klaunovima, doktorima i moja stvar je vatra. Počela sam se baviti vatrom i plesom s vatrom na nagovor svoje prijateljice Ivane, koja je također žonglirala uz mene, nekako smo zajedno učile, a najviše me privuklo kod vatre to što pomalo izgledam epski, onako volim mitologiju i vikinge i voljela bi da sam se rodila nekad u toj eri, tako da stvarno mogu biti epik s tom vatrom. Bok, ja sam Ivana Vukušić, dolazim iz Splita i bavim se hodanjem na štulama i žongliranjem vatrom. Prije prilike 15 godina na nekom festivalu sam vidjela neku djevojku koja vrti vatru i to me toliko oduševilo da sam se odlučila početi baviti time. Prvo nisam uopće znala gdje i na koji način započeti i onda sam došla u Pram, udrugu cirkuskih vještina i započela vježbati i od tada nisam prestala. A nedugo nakon sam otkrila i hodanje na štulama i onda sam u nekom trenutku odlučila spojiti to dvoje. Trikove smo uglavnom učili sami, ja i moji prijatelji. Ne postoje baš klubovi ili neke organizacije koje izričito to podučavaju. Trikovi sa vatrom koje izvodim su opasni i uvijek će biti opasni jer vatra je jedan nepredvidivi element, ali nekako kroz godine i godine treniranja i vježbanja naučim kako kontrolirati tu vatru da ne postane opasna. Vatre se ponekad bojim, ali rađe bih rekla da ima nekakvo poštovanje prema njoj i uglavnom mi predstavlja neku vrstu katarze. U životu sam najponosnija na to što se i dalje trudim baviti onim čime želim i što nastojim živjeti život koji želim. Nakon što svaki put temeljito provjerim svu opremu, pripremim se, uvjerim se da je sve pod kontrolom i bez ikakve treme otiđem na scenu s tom vatrom jer stvarno mi je toliko prerasla srcu. Ništa, ali ništa na svijetu ne može opisati taj osjećaj kad vi nakon svoje izvedbe dobijete aplauz, a kamoli kad vam neko iz publike dođe osobno zahvaliti na dobro provedenoj večeri i na točki u kojoj je stvarno neko uživao. Taj osjećaj me apsolutno ispunjuje i mislim da nema novaca koji bi to mogli nadomjestiti. Kad se bavite ovakvim nekakvim malo neobičnijim hobijem, onda vas često ljudi pitaju pa dobro, kako vaša obitelj reagira na to, kako vaši prijatelji reagiraju na to, okolina i tako dalje. Ali u mom slučaju je predobro što ja imam super modernu mamu koja je puna podrške i umjetnički je karakter i sama, tako da je od malih nogu meni i mog brata gurala put umjetnosti. Njega je gurala put glazbe, mene je gurala put plesa i taj ples me na kraju doveo do vatre. Ja za sebe ne mislim da sam jedinstvena i posebna, dapače, vrlo sam skromna po tom pitanju, a živjeti u svom filmu meni znači apsolutnu slobodu. Za sebe bih rekla da sam ponekad altruista, što i nije uvijek dobro, jer znam se često uhvatiti u situacijama da dajem previše sebe, previše svoje ljubavi i previše empatije drugim ljudima i onda se jako brzo potrošim. Tako da nemojte uvijek biti altruisti, zadržite malo sebe za sebe. Mimo ovog hobija kojeg obožavam i koji me izuzetno ispunjuje, najviše u životu volim se dobro najest, ležat na kauču pored svog psa i igrat video igrice. Baveći se ovim hobijem upoznala sam puno zanimljivih ljudi diljem svijeta koji su, osim što su mi obogatili život svojom prisutnošću i svojom jedinstvenošću, su me naučili puno i u životnom smislu i u smislu cirkuskih vještina.
I moji najbliži prijatelji su prijatelji s kojima sam se počela prije 10 godina baviti cirkusom. Moju prvu vatrenu opremu izradila je moja jako draga prijateljica Tanja, koja me između ostalog i naučila prve pokrete s vatrom. Tanja, pozdravljam te ovim putem, značiš koja si. A kako sam se prestala baviti sa žongliranjem s vatrom, odnosno lancima, su svoju opremu naručujem izvana, odnosno online, jer mislim da te stranice s kojih naručujem imaju puno bolji izbor. Najopasnije kod plesa s vatrom su neispravni i zastarjeli elementi, zato se trudimo ja i svi moji kolege koji radimo s vatrom prije svakog nastupa dobro provjeriti opremu i uvjeriti se da je sve na mjestu, da ne fali nikovi dio i da ništa nije staro. Nastupajući do sada moram primijetiti da su stranci ipak nekako malo otvoreniji za komentirati, za pristupiti, za zahvaliti se na dobro provedenoj večeri, točki, predstavi i tako dalje od naših ljudi koji su još uvijek možda malo prezatvoreni. Ali vjerujem da će to ići na bolje jer mi ćemo se boriti da ova scena opstane i da naši ljudi dobiju jednu kvalitetnu cirkusku platformu. Pošto ja ipak plešem s vatrom, ali ne bavim se žongliranjem s vatrom, problematika usvajanja trikova ne postoji, nego postoji problematika manipuliranja novim objektima. Tako da neki objekti, na primjer lepeze, ovisi o težini ili ovisi o rasponu njihove širine, mogu biti manji i teži, dok su ovi manji elementi puno lakši jer tu imam veću slobodu pokreta i njih vrlo brzo savladam. Ali što je vatra veća, treba više vremena. Poruka koju imam za svih koji se bave nečim što je neuobičajeno, nečim što je slično kao ovo s čime se ja bavim, je vrlo jednostavna. Budi ono što jesi i ne daj da te pokoleba mišljenje drugih ljudi. Pozdrav! My style is the bomb, the dang, diggy diggy.